Sura 80. Abese. Namrštio se. Meka 42 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. On se namrštio i okrenuo, zato što je slijepac njemu prišao. A šta ti znaš? Možda on želi da se očisti, ili pouči pa da mu pouka bude od koristi. Onoga koji je bogat, ti njega savjetuješ, a ti nisi kriv ako on neće da vjeruje. A onoga koji ti žureći prilazi i strah osjeća, ti se na njega ne osvrćeš. Ne čini tako. Oni su pouka, pa ko hoće, poučit će se. Na listovima su cijenjenim, uzvišenim, čistim, u rukama pisara, časnih, čestitih. Proklet neka je čovjek, koliko je on samo nezahvalan. Od čega ga on stvara? Od kapi sjemena ga stvori za ono što je dobro, za njega pripremi i pravi put mu dostupnim učini. Zatim mu život oduzme i učini da bude sahranjen i poslije će ga, kada on bude htio, oživiti. Uistinu, on još nije ispunio ono što mu je on naredio. Neka čovjek pogleda u hranu svoju. Mi obilno kišu prolivamo, zatim zemlju pukotinama rasjecamo i činimo da iz nje žito izrasta, i grožđe, i povrće, i masline, i palme, i bašče guste, i voće, i pića, na uživanje vama i stoci vašoj. A kada dođe glas zaglušujući, na dan kada će čovjek od brata svoga pobjeći, i od majke svoje, i od oca svoga, i od druge svoje, i od sinova svojih, toga dana će se svaki čovjek samo o sebi brinuti. Neka lica bit će toga dana blistava, nasmijana, radosna, a na nekim licima toga dana bit će prašina. Tama će ih prekrivati, to će nevjernici, razvratnici biti.